dok sam bio još u osnovnoj školi, ja se takmičio iz matematike, istorije, srpskog, biologije i tehničkog i uvijek sam na svim tim takmičima prolazio na najviše nivoje. I onda sam se 2017. godine, sa 12 godina, ja sam spremio prijemni u specijalnom odjeljenju matematičkoj gimnaziji i u školi za muzičke talente u Ćupriji. Tada prijemno svega bilo u dve nedelje. I onda sam ja ipak odlučio da ću se baviti violinom i da ću preći u školu za muzičke talente u Ćupriji. Ja sam prvo htio da sviram klavir, pošto sam klavir ranije slušao na televiziji, zaista i zvuk klavira mi je nekako bio najlepši, ali na nagovor brata, starijeg brata koji također sviram, sam odlučio da sviram violinu i na kraju se ispostavilo da ja violinu zapravo i najviše volim i da me to najviše ispunjava. Pa ja sam relativno kasno počeo da sviram, zato što je to skroz ispalo neplanirano. Moj brat je te godine diplomirao u srednjoj školi, ja sam bio na tom diplomskom. I onda sam ja tada odlučio da ću ja da upišem muzičku školu i onda sam izašao na prijemni. I moja profesorka solfeđa je primetila taj moj talenat i onda sam upisao violinu i imao sam sreće da upadnem kod dve sjajne profesorke, to su profesorka Marija Nikitović i Lidija Ranković. I zahvaljujući njima sam ja možda i najviše zavolao violinu i već u drugom razredu ja sam znao da će to biti moj životni poziv i da ću se tim baviti u životu. Do sada imam oko 25 prvih nagrada na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima u zemlji. Takođe takmičio sam se i na kocijnom takmičenju u Češkoj. U Srbiji imam prve nagrade na takmičenju gudača u Nišu, republičkom takmičenju učenika muzičkih i balet škola u Beogradu, republičkim festivalima u Negotinu i Zrenjaninu, na međunarodnom takmičenju Zlatne stepenice u Valjevu, na internacionalnom festivalu muzike u Ubu, na međunarodnom takmičenju String Fest u Sremskoj Mitrovici, a najznačajnija do sada nagrada mi je prva nagrada sa String Festa, pošto sam tu možda, to mi je bio najbolji nastup u dosadašnjoj karijeri. Na prvom takmičenju sam učestvovao već u prvom razredu i to je bio internacionalni festival muzike u Ubu, pošto sam ja počeo sa muzičko obrazovanje u školi Petar Stojanović u Ubu. I zaista osjećaj je bio divan, pošto ja sam zaista svim srcem svirao i meni je najbitnije bilo da moja profesorka bude zadovoljna da ja tu muziku prenesem na druge ljude. I kada sam saznao da sam dobio, tad sam bio pobednik kategorije i kada sam saznao da sam pobedio, zaista sam bio jako srećan. Trudim se da sam sledim svoje osjećanja i da sam proizvodim muziku, ali najvolim da slušam u slobodno vrijeme Hilary Hahn. Vežbam svakodnevno, oko 3-4 sata i nema nikakvog ode vreme napolje, da li je sunčano, da li pada kiša, ja se uvijek lipo osjećam kada vežbam i to me najviše ispunjava. Kao solista, kamerni ili orkestarski muzičar nastupao sam u nekim od najznačajnijih sala u Srbiji, a također nastupao sam i u inostranstvu. Izdvojio bih nastupe u Velikoj dvorani i galeriji Kolarčeve zadužbine, u galeriji Sanu, kući kralja Petra I, kući Đure Jakšića, konaku kneginje Ljubice, jevrijskoj opštini, češkoj ambasadi, a također izdvojio bih nastupe u teatru Alighieri, u Raveni, teatru Verdi u Firenci. Tu sam nastupao kao deo SI orkestra. Maestro Igor Koreti me je pozvao da budem deo tog orkestra. Ja sam decembra 2019. godine nastupao po gradovima Italije sa pomenutim orkestrom. Također sam član i Artlink Mladih Virtuoza i Artlink Kamerate Balkanike, koji čine najtalentovanije deca iz Srbije i regiona. I zahvaljujući tom orkestru ja sam ostvario nastupe sa svetski priznatim umetnicima poput Ane Tifu, violinistkinje iz Italije, Konstantina Adriana Grigora, dirigenta iz Rumunije, Đorđa Mandolezija, fagotiste iz Italije i Pavel Doložel, violinist iz Češke. SI orkestar čine talentovani mladi muzičari iz cijelog svijeta, to je simfonijski orkestar. I kada smo došli u Italiju, prvo smo imali sekcijske probe. Ja sam bio deo drugih violina i mi smo radili sa violinistkinjom Elizabethom Jones iz Amerike. I onda smo posle imali probe cijelog orkestra i pošto niko se nije znao i onda smo se tako upoznavali, zaista je bilo lepo i taj osjećaj kada svirate u simfonijskom orkestru i kada čujete i duvače i to je zaista divno. Najviše bih želao da budem solista, ali također jako volim da sviram i kamernu muziku, pošto u školi za muzičke talente u Ćupriji jako izražena kamerna muzika i orkestar. I ja sam
član gudačkog trija koji čine dve violine i violončelo i sa tim trijom sam također se i takmičim i bio sam i nastupali smo na raznim koncertima i zaista zaista jako volim i kamernu muziku pošto mi se to pored sola najviše sviđa, ali kad bi eventualno morao, svirao bih i orkestar. Pa sve kompozicije su mi drage i nema omiljenu kompoziciju, svakoj pristupam drugačije i na različit način. Ali najviše volim da izvodim Bachovu muziku, što neki način osjećam i najveću odgovornost kad izvodim Bachova dela. To je ipak zato što jako je teško svirati baroknu muziku, pošto je stilski jako teško i mora sve da bude tako nežno i ležerno. I eto, najviše volim tu muziku. Ne komponujem, ali pored violine sviram klavir u školi za muzičke talente, pošto imam uporedni klavir. A tako što ja već rekao da sam ja želao da sviram klavir. Ja sam upao sam u klasu kod profesora Nenada Miloševića i on je prepoznat tu moju ljubav prema klaviru i već od prvih časova on je mene forsirao više nego drugu decu i ja sad i dok su drugi deca svirale one obično najdeče pesmice na uporednom klaviru, ja sam već svirao tad pijanistički program i sad sviram Beethovenu patetičnu sonatu. Nakon završetka škole za muzičku talentu Ćuprije planiram da upišem fakultet u inostranstvu. Najviše bih želao da studiram u Berlinu ili u Essenu, a trenutno se spremam za dva prestižna međunarodna takmičenja koja me očekuju u oktobru. To su Talenti za Evropu u Slovačkoj i Ohridski biseri u Ohridu. Najviše volim da sedam sa svojim bratom, zato što se tad najopuštenije osjećam i možemo jednom drugom da kažemo direktno šta mislimo, ne moramo baš da biramo šta ćemo da kažemo, pošto kad svirate opet sa decom u školi, onda morate i da birate da biste i bili dalje u dobrim odnosima sa tom drugom decom, a dok sviram sa njim, svakako smo braće, tako da što god da kažemo i uvek i kad se svađamo, uvek se brzo pomirimo.